Slušalci, da je gost u otvorenom studiju radija Bijelo polje direktorica muzičke škole Jasmila Hot. Gospođo Hot, značajni rezultati koje postižu učenici vaše škole i brojne muzičke aktivnosti, popularizacija klasične muzike, samo su neke od karakteristika škole za muzičko obrazovanje. Pa gdje se to krije tajna vašeg uspjeha? Pa, tajna se krije u napornom radu svih zaposlenih, u radu sa djecom u grupnoj nastavi i u individualnoj nastavi. Vi znate da mi imamo 4 instrumentalna odsjeka, gitara, harmonika, klavir i flauta. Učenici sa svih odsjeka postižu jako dobre rezultate, kako solistički, tako i u grupnom muziciranju ili grupnom pjevanju. Znači, mi imamo orkestar harmonika u školi, koji će, pored orkestra harmonika, imamo orkestar gitara, zatim tamburaški orkestar. Vi znate da su oni učesnici svake godine festivala u Bijelom polju, naša dječica iz škole. I imamo dječji troglasni hor, pored malog hora, hora nižih razreda i hora pripremnog razreda. A naš dječji hor može se pohvaliti jako velikim brojem nagrada, pogotovo zlatnih i srebrnih lira sa zadnjih državnih takmičenja u Kotoru i Podgorici. Da, na festivalu mladih muzičara. Jeste, na festivalu mladih muzičara. Horom rukovodi profesor Jelena Đaković, jako uspješno, već zadnjih 8 godina, od 2000. godine. I dobitnik je, znači, 2 zlatne lire, a sa posljednje takmičenja srebrne lire u veoma jakoj konkurenciji od nekih 8 horova državnih. Ali moram napomenuti da na posljednjem takmičenju zlatna lira nije ni dodijeljena. Znači, prva srebrna lira je Nikšićki hor i druga srebrna lira je naš hor. Ove godine za takmičenje državno sprema se orkestar harmonika kojim rukovodi profesor Mirela Halilović, koji će, nadam se, postići dobar rezultat, s obzirom da imamo dobre učenike na odsjeku harmonike. Ove godine moram da ja najavim i solo takmičenje klavira i flaute. Na odsjeku flaute jako vrijedno radi već 2. godina profesor Marija Đurđević-Ilić, asistent na Muzičkoj akademiji na Cetinju. I tu je bilo i jako uspješne djece sa odsjeka flaute. Naši učenici su nastavili dalje muzičko školovanje u Podgorici, konkretno instrumentalni odsjek flaute, kao i sa odsjeka harmonike 2 učenice. One, znači, sada pohađaju već 2. razred srednje muzičke škole, tako da je nama tim uspjeh veći, da naša djeca nastavljaju i dalje.